Pravovremeno i objektivno informisanje je imperativ svakog demokratskog i razvijenog društva, a mediji u tome imaju važnu ulogu. Transparentnost u radu lokalne samouprave grada Leskovca je naš osnovni prioritet, tako da se građani redovno izveštavaju o svim aktivnostima, događajima, projektima i programima koji se realizuju u našem gradu. Projekti iz oblasti javnog informisanja doprinose bolje upoznavanju različitih segmenta društva, poput privrednog razvoja, kulture, zdravstva, ekologije, socijalne zaštite nacionalnih manjina. Stoga je i ove godine sproveden konkurs za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja, na koje je pristiglo 35 projekata. Grad Leskovac je ove godine u tu svrhu opredelio 30 miliona dinara, a ukupna potraživanja vaša su bila duplo veća, čak i više od toga, 65,7 miliona dinara. Stručna komisija u sastavu Aleksandra Stanojević, predsednik, i članovi Miodrag Miljković i Radoman Irić je odlučilo da podrži 23 projekta. Rad medija je važan za funkcionisanje zajednice i danas sa napretkom informacionih tehnologija još više je izražen. Uz poštovanje toga i razumevanja poteškoća sa kojima se mediji slušavaju, grad Leskovac će već u narednoj godini za projekte iz medije izdvojiti rekordnih 40 miliona dinara. I zajedno sa tekućom godinom, do sada, od kad sam ja preuzeo odgovornost, bit će ukupno 180 miliona dinara dato medijima, što morate priznati da je jedna solidna cifra. I pri tome podsjetit ću vas, što smo rekli prošli put, kada smo na gradskom veću donosili odluku i potvrdili odluku komisije, da je Leskovac peti u Srbiji po izdvajanju za medije, i to ako pogledate svi veći gradovi poput Novog Sada, Beograda, Kragujevca su tu ispred nas, jedino je Pazar grad koji je manji od Leskovca, a koji izdvaja više za projekte iz kulture. Na samom kraju, želim svima vama se zahvaliti na saradnji, na tome što nas pratite i javnosti prenosite naše aktivnosti, ali i trud koji ulažemo za dobrobit naših sugrađana i naše zajednice i naše grada. Zahvaljujem svim ekipama koji su svakodnevno na terenu, zahvaljujem predstavnicima medijima koji profesionalno informišu naše građane i želim vam mnogo uspeha u daljem radu, da ono što ste postavili kao imperativ vašeg grada, da to ostvarite, a mi ćemo se potruditi da i dalje dajemo finansijsku podršku kao i do sada. Evo, posle gotovo tri decenije, bez malo tri decenije rada u medijima, da vam se lično obratim. Nisam pripremala neki govor, ali mi je izuzetno drago što imam prilike da vam se javno zahvalim na onome što smo uspjeli da uradimo, ono što gotovo niko danas u Srbiji nije, a to je da jednako od pozicije kao i od opozicije čujemo da smo objektivni i profesionalni, što znači da smo na pravi način branili i branimo čast profesije koju obavljamo. Naravno, to ne bi uspeli da nemamo otvorene institucije za saradnju, ali i da nismo stekli poverenje građana koji su naši najveći saradnici. I drago mi je i nadam se da ćemo ostati na tom kursoru i da ćemo ovu profesiju, koja je, moram da kažem, degradirana i neretko osporavana, branimo na pravi način. I valjda je to i razlog, gradonačelniče, što se ovolike pare odvajaju za medije, što će do godine biti 10 miliona više. I ja neću mnogo da dužim, samo bih, kad mi se već pružila prilika, želela da apelujem na sve vas da maknemo lične i profesionalne animozitete i da se napokon nekako udružimo i formiramo Leskovačko udruženje novinara i da na taj način malo, malo branimo i nas i da malo, malo radimo i za nas.